Zdravstvene ustanove u Srpskoj bilježe nove dužničke rekorde. Fondu PIO duguju 121,3 miliona maraka. Najgore stanje je u Domu zdravlja Novogoražde. Tamo doprinosi za penzije nisu uplaćeni čak 119 mjeseci. Bolnica u Istočnom Sarajevu duguje 77 mjeseci doprinosa. Dom zdravlja Han Pjesak 66 mjeseci, dok u domovima zdravlja na Sokocu i u Foči radnicima doprinosi nisu plaćeni 55, odnosno 52 mjeseca. Dobro upućeni u stanju u ovoj oblasti upozoravaju da je samo u 2017. godini ukupan dug povećan za skoro 18 miliona maraka. Mi imamo fingiranje reforme, da reforma ne postoji i da se ništa ne dešava u reformi zdravstvenog sistema. Stanić upozorava da su ukupne obaveze pojedinih ustanova daleko veće od dugova za penzijsko osiguranje. Jedan od takvih primjera je i Banja Lučki klinički centar, koji fondu PIO duguje doprinose za 51 mjesec. Primjećujemo da se stvara spin u zadnjih godinu dana kako klinički centar redovnije uplaćuje te doprinose, a u isto vrijeme imamo sada dizanje kredita od 55 miliona konvertibilnih maraka. To vam ispada koliko ste kući dužni za struju, vodu, drva, porez i sve. Onda dignete kredit 5000 maraka, platite to sve, više niste dužni za struju, vodu, drva i porez, ali ste sad dužni banci gdje imate i troškove kredita i kamatu i sve drugo. U opštem trendu povećanja dugova pojedine ustanove kao što su domovi zdravlja u Tesliću, Kotorvarošu i Bijeljini ipak izvršavaju svoje obaveze i nemaju dugova za doprinose. Dom zdravlja Lopare više od deceniju čak ostvaruje suficit na ovom polju. Direktor kaže da to postižu odgovornim poslovanjem, uštedama, saradnjom sa lokalnom zajednicom, ali i zavičajnim i humanitarnim udruženjima. Za tih 10 godina, hvala Bogu, evo i za cijelu godinu od kako sam na mjestu direktora Doma zdravlja Lopare, Dom zdravlja Lopare nije dužan ni prema jednom radniku, niti prema penzionisanom radniku Doma zdravlja Lopare, niti jednu marku, niti prema bilo kojoj instituciji, niti poreskoj upravi. Dakle, redovno Dom zdravlja Lopare izmiruje obaveze prema Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, prema Fondu PIO i plate su redovne. Ovo dokazuje da se ipak može pozitivno poslovati, bez obzira što rukovodioce ustanova koje godinama prave gubitke niko ne sankcioniše, niti je neko zbog toga odgovarao pred pravosudnim institucijama.